Ukino sali javne ustanove Kulturno-sportski centar Vogošća sinoć je održan centralni predizborni skup u organizaciji Općinskog odbora Stranke demokratske akcije Vogošća. Prisutnim članovima i simpatizerima stranke obratili su se kandidati za predstavnički dom parlamenta BiH i Federacije te za Skupštinu kantona Sarajevo. Centralni predizborni skup Općinski odbor SDA upriličio je sinoć u Vogošće. Ovi izbori na koji ćete izaći 12. oktobra će odlučiti da li će Bosna i Hercegovina predati kredibilne aplikacije za kandidatski status u Evropskoj uniji, za članstvo u NATO, da li ćemo osloboditi energiju koju posjeduje ova država, koju imamo našim prirodnim resursima, našem vrijednom i ponosnom narodu, našim kadrovima, da se prestanemo zaduživati i da krenemo u ozbiljan ekonomski razvoj. I drugi izuzetno važan razlog jeste da će ovi izbori odlučiti hoćemo li ponovo vratiti snagu i ponos s Bošnjacima kao političkom narodu. I posle Sulejmanove smrti mnogi su očekivali da će SDA nestati u nekim ličnim ambicijama, u nekim grupnim interesima. I tu su se prevarili, jer u jedinstvu je snaga. Da bi ovaj narod doživio ono što mu je obećano, za što je krvario, za što je patio, za što je genocid proživio, treba nam pobjeda ako Bog da. Treba nam pobjeda i Savahudinovog tima, i Denisovog tima, i mog tima ovdje. I naravno da nam treba pobjeda našeg člana predsjedništva. Budimo zajedni. Jer zajedno smo jedino snaga i zajedno nam niko ništa ne može. Zbog toga, 12. ako Bog da, izađemo na izbore, jer samo jedinstveni ostajemo snažni faktor u svojoj zemlji, u zemlji koju smo krvlju natoprili. Skoro sve vrijedno za ovu zemlju uradila je SDA. Sad je bitno da se ne desi nova prevara. Nemamo mi vremena za još 4 godine gubitka. 3 prioriteta SDA u sljedeće 4 godine. Jedan, naravno, odbrana cjelovitosti Bosne i Hercegovine. Drugo, jačanje države Bosne i Hercegovine. Treći, zadatak ove stranke po prioritetu, a prvi po intenzitetu je, naravno, ekonomija, obnavljanje ekonomije, ulaženje inostranog kapitala, inostranih investicija, zapošljavanje. I zato dignite zastoj, zato jednog izdečela, i vidimo ono što nam pripada, idemo završiti posao koji niko drugi završi.